Zbog dodatnih troškova vezanih za katastrofalne poplave, deficita iz prva tri mjeseca od oko 800.000 maraka, priliv u gradsku kasu u odnosu na plan smanjen je za oko 3,2 miliona maraka. Zato je bio nužan rebalans budžeta u Bijeljini koji je juče i usvojen, pa bi prema rebalansiranom budžetu prihodi do kraja godine trebali premašiti 43 miliona maraka. Načelnik Odeljenja za financije grada Bijeljine Mijo Sofrenić kaže da bi do kraja godine na financijsku situaciju mogao da utiče dogovor s bankama, od koje će se tražiti odgoda plaćanja kredita, a do tada planirani prihodi u budžet morali su biti umanjeni. Smanjen je negdje za oko 3,5 miliona realno, s tim što očekujemo još nekih cirka oko 2 miliona smanjenja obaveza po kreditnom zaduženju. U ovoj godini to bi negdje iznosilo do kraja godine oko 5-5,5 miliona maraka. Koliko bi to onda iznosilo? Pa to je, ovaj budžet bi iznosio negdje oko 41 milion. Sofrenić kaže da je najveće smanjenje budžeta bilo u odjeljenju za stambeno-komunalne poslove, čak 1,8 miliona maraka. Uštede su planirane i na drugim budžetskim pozicijama. Agrarni fond je ostao isti kao što je planiran. Znači, on je planiran na taj milion maraka jer je neki 200.000 bilo za studije, sajmove, promocije. Tu smo nešto smanjivali, odnosno prealocirali smo, ako ste primijetili, na potrebu za dezinsekcijom i za kanalskom infrastrukturom. A da li je bilo smanjenja boračke populacije? Boračkoj populaciji je bilo neznatnog smanjenja, mislim da su sve organizacije doživjele smanjenje za neki 10%. Odbornik SNSD-a Ivan Burić smatra da i ovaj budžet neće opstati. Mislim da se stalno zadužujemo i da ovaj budžet neće opstati. Znači, iz godine u godinu već smo do sad dužni 60 miliona, u sljedeću godinu ćemo ući pa ćemo opet praviti rebalans, dok će to da traje, stvarno je. Mislim da ovaj budžet teško da može da opstane. Da je ovaj grad kreditno prezadužen, misli i odbornik SDS-a Slavko Novaković. Glavnog krivca vidi u odjeljenju za financije. Da je deficit budžeta sigurno veći od 14 miliona maraka, mislim da ovaj grad budućnosti perspektivu ova omladina u njemu koja živi nema. To će jednog dana pokazati se i vidit ćemo gdje smo. Ovaj načelnik za financije, načelnik grada ovoga, da ima imalo snage, on toga načelnika treba podhitno razriješiti i ukloniti u cilju spašavanja odlaska omladine iz ovoga grada. Odbornik NDP-a Perica Spasojević, stranke koja je u koaliciji sa vladajućim SDS-om, kaže da je trebalo voditi više računa prilikom raspoređivanja budžetskih sredstava. Moglo je se da koriguje jer je na određenim pozicijama podignuto malo više, a na nekim je dosta više umanjeno, pa je se tu mogao balans naći od prioriteta. Međutim, nove poplave su ponovo ugrozile veliki broj privrednih subjekata i poljoprivrednog stanovništva, što dovodi do smanjenja uplata PDV-a, pa samim tim i priliva sredstava u gradsku kasu. A koliko će to uticati na budžet grada Bijeljine i da li će biti novog rebalansa, pokazat će vrijeme.